Bijeli. Hajde. Bijeli. Hajde. Bijeli. Haj sad. Vidi. Vidi. Udri. Hajde. Tačno bude od ona kuka budem tačno svi čala i ne mora uklopiti od one kuke jednom ti naj. Duži rog i odbijeg. Pa da. Smanji vam se gledanost. Pa da, Ilu. Znači raje, Mire. A jebal, majk, svoj pičko. Ilu. Mudruju. Mudruju. To je bitno. Jel Emir organizator? Jel Mirza? Jel Emir plaća? Jel organizator? Ajmo jelo! Ajmo stari! Evo borbe, evo borbe! Ajmo jelo! Jesu ona kuka tačno dole dođe, jebla je majka. Gle. Pa tačno na. A. Ajmo Bijeli. Ajmo Bijeli. Ajmo Remzo. Jela, hej. Ajmo Bijeli. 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 Vrijedlo je, vrijedlo. Emre, ja moram, kaj te, ja se bojim golova. Jeli! Hajmo jelo! Bijeli! Hajmo Bijeli! Jelo, aj stari. Jelo, aj stari. Ajmo jelo! Jelo, ne bolo! Ajmo jelo!
Ajmo Jelu! Ajmo Jeleni! Ajmo Jelu! Ajde pjelane po! Ajmo Jelu! Ajmo Jelu! Ajmo Jelu! U, dobro ga iskrvario, ha? Kole! Ajmo Jelu!